U Sremsku Mitrovicu jutro se stigao transfuzio mobil, kombi koji obilazi gradove po Vojvodini u cilju sakupljanja neophodnih jedinica krvi. Mitrovčani rado preporučuju svima da se odazovu akciji dobrovoljnog davanja krvi kao i da je ona dobro prošla. Protekla je odlično, savršeno se osjećam i poručila bi da svako ko je zdrav da dođe da krv. Pa kogod može da dođe, naravno, ali tako, jer uvijek je potrebno nekom krv. Proteklo je bezbolno, ništa nije bolno bilo i rekla bi drugima da treba ovakva akcija što više da se dešavaju, da je ovo humano i da ovako može da se spasu neke životi. Prva akcija dobrovoljnog davanja krvi na otvorenom organizovana je od strane Crvenog krsta kao i grada Sremska Mitrovica, a zbog povećanih potreba za zalihama krvi. Akcija u Crvenom krstu organizuje se nekoliko puta mesečno, a odziv je oko 90 osoba. Poseti nam je transfuzio mobil koji je nabavljen sredstvima pokrajinske vlade i Crvenog krsta Vojvodine, Crvenog krsta Srbije. Vanredna akcija, sticanjem okolnosti, potrebe za krvlju i krvnim derivatima su povećane. Grad je pružio podršku akciji, a Mitrovčani su još jednom pokazali humanost. Grad Sremska Mitrovica ovakve akcije će podržavati u narednom periodu, kako vanredne, tako i redovne, koje su vrlo posećene u ovom gradu. Građani našeg grada su pokazali izuzetnu humanost i visoku dozu savjesnosti. Najavljena je i naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi koja će se održati u Crvenom krstu Sremske Mitrovice 12. septembra.